Kviz Šta znam o Crvenom krstu je jedna od akcija koje su organizovane u okviru Nedelje Crvenog krsta. Cilj nam je da učenici 4. razreda osnovne škole nauče što više o Crvenom krstu, o njegovom istorijatu, o nastanku organizacije, osnovnim principima, polju delovanja Crvenog krsta i svim tim humanim delima kojima se vodio Henri Dunant, koji je osnovao Crveni krst. Na današnjem finalnom takmičenju za pobedu, ali i plasman na međuregionalno takmičenje, su se borile ekipe osnovnih škola Slobodan Sekulić, Stari grad i Đura Jakšić iz Ravni. Dolazili smo iz osnovne škole Stari grad, nismo se dugo spremali. Kakav rezultat očekujete? Naravno, prvo mesto. Dolazimo iz škole Đura Jakšić, bili smo u prošlom takmičenju i... Koliko dugo ste se spremali i kakva su pitanja bila? Pa onako, prva pitanja nisu bila teška. Mi dolazimo iz osnovne škole Slobodan Sekulić. Spremali smo se onako i ekipa je dobra. Dugo smo se spremali i očekujemo da budemo prvi. Crveni krst je organizacija koja je za 140 godina postojanja u našem gradu uspešno prevazišla jako teške periode, kao što su ratovi ili prirodne katastrofe, a sve to je dobar razlog da osnovci uče o tome.